Dragutin Milošević. Dragutin Milošević, takmičar iz Srbije, na zvaničnom merenju imao je 88,2 kg. Ima sjajan skor profesionalnih mečeva, 10 pobjeda i jedan poraz. Zovu ga Beli, jedini poraz doživeo je 2010. godine, a posljednju borbu imao je u septembru ove godine. Njegov protivnik večeras, koji nam dolazi iz Bosne i Hercegovine, Alen Boličanin! Alen je na zvaničnom merenju imao 87 kg. Njegov profi skor je jedna pobjeda i tri poraza, a nije radio od aprila 2011. godine. Idemo! Dakle, upoznajte Alen Boličanin! Poverenje juče 90-85, profesionalni skor, dakle, 6 pobjeda. Jirši Prohaska! Jiršino profi skoro 3 pobjede, do sada je radio najviše protiv sunarodnika, a posljednji meč imao, koji je bio je protiv Srbina Strahinje Denića. Ko je večeras bolji, Bojan ili Jirži? Dakle, da čujemo, očekujemo Jirži Prohaska iz Češke. 20 godina, 193 visok, težine 90 kg, 150 grama, bar juče na zvaničnom merenju, koje smo imali prilike da vidimo. Bio ima profesionalni skor od 3 pobjede. Jirži, aho! Visok 177 cm, na
zvaničnom merenju koje je juče bilo održano, ima 77 kg i 150 grama, profi skor 13 profi mečeva, poslednjih 5 puta bez poraza, a večeras se posebno inspirisan pošto je pre 3 godine poražen od večerašnjeg protivnika Ivice Jakopica. Ivica Jakopic! Godine ima, 178 cm je visok, težak i juče na zvaničnom merenju 77 kg i 300 grama. Dakle, Ivica je poslednje tri meče izgubio, a kako će biti večeras, imaćemo prilike da vidimo svi zajedno u okviru ovoga dešavanja. Dakle, Ivica Jakopić dolazi nam iz Hrvatske i on će se večeras predstaviti beogradskoj publici. Pobedio je borac u crvenom uglu, Dušan Đakić! Evo još jedan pozdrav sa Ivicom Jakopićem iz Hrvatske. Na kraju, najviše hvala borcima koji su vam priredili odlične borbe. Želimo im puno sreće u daljoj karijeri do novog druženja na Balkan Fighter Show. Veliki pozdrav, vidimo se uskoro. Hvala Beograde, hvala navijačima i hvala svim borcima. Ladies and gentlemen, that's all for tonight. I hope that you enjoy tonight in a Balkan Fighter Champion. We would like to see again next year. To bi bilo sve, svako dobro i laku noć!